Zaposleni volonteri Crvenog krsta Obrenovac i ovog četvrtka bili su na usluzi svim sugrađanima koji su se odazvali još jednoj akciji dobrovoljnog davanja krvi organizovanoj u prostorijama Crvenog krsta. Iz Instituta za transfuziju krvi zahvalili su se svim humanim ljudima i tom prilikom podsjetili da su zbog pandemije koronavirusa smanjene zalihe svih krvnih grupa. Želim pre svega da pozdravim sve ljude koji su dobrovoljni davaoci krvi i one koji žele da se odazovu davanju krvi. Današnja akcija protiče odlično, odlična je saradnja sa kolegama, sa Crvenim krstom i želim da kažem da uprkos fluktuaciji krvnih grupa, da postoji uvek nedostatak i negativnih krvnih grupa i ređih krvnih grupa, pozivamo sve davaoce koji su i redovni i oni koji bi želi da daju u rasponu od 18 do 65 godina da daju krv. Pored ovih organizovanih akcija, krv uvek možete dati na Institutu za transfuziju krvi Svetog Save 39, radnim danima od 7 do 19 i subotom od 8 do 15. Kontinuirano snabdevanje jedinicama krvi je neophodno kako bi u svakom trenutku bilo dovoljno krvi za ugrožene pacijente. Upravo zato Crveni krst Obrenovac u narednom periodu organizovaće akcije svakog četvrtka. S obzirom da se usled COVID-a smanjuje i stanje zaliha krvi, došli smo do zaključka da je potrebno povećati broj akcije. Samim tim, od sada su akcije u Crvenom krstu Obrenovac u našoj sali svakog četvrtka od 10 do 16 časova u skladu sa svim merama propisanim od strane države usled pandemije COVID-a. Uprkos pandemije, ljudi se i dalje odazivaju dobrovoljnom davalaštvu krvi, možda čak i više nego ranije, i ono što čime se vama ponosimo jeste da imamo veliki broj mladih ljudi, prvi put davalaca krvi, koji se vrlo često odazivaju, da li srednjoškolaca, studenata i sl. Naredna akcija dobrovoljnog davanja krvi zakazana je za četvrtak 22. aprila od 10 do 16 časova i bit će održana također u sali Crvenog krsta Obrenovac.